ovo nisu prvi oficiri, odnosno studenti koji se školuju na Vojnoj akademiji u Srbiji. Pomenuli ste iračke polaznike. Prošle godine smo imali oko 30 polaznika iz Iraka koji su boravili na kursiranju u Srbiji. I naravno da nam je želja da proširimo što je moguće više zemalja koje učestvuju u Srbiji sa školovanjem svojih oficira.